Pa danas imamo priliku da održimo na Internacionalnom univerzitetu predavanje na temu odnosa između ljudskih prava i političkih sistema, tako da u projektu Helsinškog komiteta za zaštitu ljudskih prava, tako da treba upoznati javnost da je Internacionalni univerzitet zajedno sa Novosadskim univerzitetom, sa Univerzitetom u Sarajevu i Univerzitetom Džemal Bijedić ušao u projekat tog dijaloga demokratske priče, priče koja se zasniva na promoviranju ideja o ljudskim pravima. Kako je na današnjem predavanju istakao docent dr. Rifat Ređović, demokratski principi se ne mogu nikako nametati s polja, nego oni treba da budu izvorište iz same kulture, iz civilizacije ili iz naroda koji želi da propagira te ideje. Evo imamo slučajeve da demokratski principi ne mogu da se implementiraju u nekakvim kulturološkim sredinama, tako da kada je u pitanju demokratski obrazac možemo da kažemo da je on prihvatljiv za ovu judeokršćansku civilizacijsku odoru, a da jednostavno se one civilizacije kao recimo što su civilizacije zemalja dalekog ili srednjeg istoka nisu prihvatljive. Što se tiče našeg podneblja, profesor Ređović ističe da mi jesmo zemlja sa demokratskim uređenjem, ali da se to uređenje u potpunosti ne primenjuje. Situacija kod nas je alarmantna, hajde da kažemo, jesmo po određenju država, zemlja ili sredina koja njeguje demokratske principe, međutim, odnos forme i sadržaja je uvijek ono pitanje koje stoji u antagonizmu, u protivurečnostima, tako da imamo izuzetnu priliku da vidimo da se u stvari novim prostorima, koji opet mogu da kažem nemaju to tradicijsko utemeljenje, nego utemeljenje koje je dovelo do svih ovih sukoba na Zapadnom Balkanu, tako da možemo govoriti o jednom lažnom ili kvazi demokratskom ubeđenju